u ovom vremenu iznimno važno. U drugom dijelu, sami Rainbow Rose će predstaviti i lancirati svoju kampanju za nadolazeće europske izbore upravo ovdje. Što je nama simbolično i važno iz dva razloga. Zato što se Hrvatskoj, koja je to zadnja ušla u Europsku uniju, ali Hrvatskoj koja je sad evo dobila i političku prinovu u obliku queer foruma i to prva u ovom dijelu Europe, je to simbolički izrazito važno. Neću puno više dužiti, nego ću pozvati zapravo predsjednika SDP-a Peđu Grbina da nam se kratko obrati. First of all, I greet our friends from Europe, from Rainbow Rose, and I thank you for choosing Zagreb to launch this campaign. This is very important to us because you are showing the respect towards our activities regarding the LGBTIQ plus community within Croatia, and especially within the Social Democratic Party of Croatia. For us, this is not just a mere symbolic gesture. For us, this is very important, because this respect, this shows that you respect and understand what our core values are. And these core values are same for us here in Croatia and for our Rainbow Rose family all along the Europe. And as we know that Diana is not from European Union, it's very important that this shows that we are open to the aspiring states that we want to join and become the part of European Union in the future. And I hope that this future will come sooner than later. I remember a few years ago when we were talking about 2025 as a year where some of the countries will join European Union. Now we are dreaming about 2030. But now I will return to my mother tongue and say da je queer forum za nas iskorak. SDP je stranka koja je do ove godine imala tri foruma. Forum mladih, forum žena, forum seniora, koji su unutar SDP-a ili u hrvatskoj javnosti predstavljali jedan malo drugačiji pristup politici. Politici koja je okrenuta prema određenim zajednicama koje te organizacije predstavljaju. Izuzetno sam ponosan da smo tim trima forumima ove godine dodali i četvrti, queer forum. Zato što želimo da se glas LGBTIQ zajednice čuje prvo u SDP-u, a onda kroz SDP i u Hrvatskoj. LGBT aktivizam je zapravo bio jedan od razloga zašto sam se uključio u politiku. Iza toga postoji jedna vrlo osobna i ljudska priča, neki ljudi ovdje joj znaju, ja na ovom mjestu sada neću reći, ali bio sam na prvome Prideu u Zagrebu sa društvom, smo izlazili u prve gay klubove u Zagrebu u vrijeme kada se to nije podrazumijevalo i kada Povorka ponosa nije bila onoliko sigurno mjesto koliko je danas. Bio sam tada uz meni vrlo drage ljude kao saveznik i to sam i danas i to je jedan neodvojiv dio mene. Dakle, LGBT aktivizmom se bavim cijeli život zato što je to bilo nešto što mi se podrazumijevalo.